Čekanju više od 4 decenije na novu putnu infrastrukturu je kraj, kada su u pitanju meštani ulice Filipa Višnjića u mesnoj zajednici Ribari. Novi asfalt omogućit će bolju povezanost 50-ak žitelja ovog dela sela sa glavnim putem, ali i prilaz kućama, oranicama, fudbalskom terenu. Oko 12 kuća do 13, koliko ih već ima ovdje aktivnih, znači njima mnogo znači u asfalt. Oni preko 40 godina ovdje nisu dobili asfalt, zahtevali su, pisano je tu više zahteva, a i znači nam i za igralište, ovo sportsko koje imamo iza nas, znači veliko igralište, tu dosta dece, dosta omladine dolazi rekreativno, znači deca tu dolaze da treniraju taj fudbal, imamo od uzrasta od 6 godina pa nadalje do prvog tima našeg sela. Poljoprivredno se bavimo, imamo kupine, maline, to treba sve odvesti do mesta. I ovo je sad što kaže najbolje što su radili, pogotovo mesna zajednica i opština. Vrednost radova je 5 miliona dinara, a sredstva su izdvojena iz budžeta grada Šapca. Dužina je 550 metara, vrednost radova je oko 5 miliona dinara i ovo je nastavak ulice koja je dugačka više od 1 kilometra, ali u prethodnom periodu nije bio urađen ovaj drugi deo i ovdje se nalazi i fudbalsko igralište i mnogo dece ide ovim putnim pravcem, tako da smo u saradnji sa Savetom mesne zajednice rešili da je ovo nešto što je prioritet građanima Ribara. U saradnji sa gradom planiran je nastavak radova i naredne godine na infrastrukturi u ovom mačvanskom selu. 1994. godine zadnji put smo dobili asfalt koji je urađen neki deo prema Očagama, znači putni spoj Očage Ribari, tamo nam je još ostalo nažalost i neki 350 metara, to nam je u planu sljedeće godine da sastavimo. I imamo još jednu ulicu koja ima 3 kraka, to je Vuka Karadžića ulica, takozvani Džinović Sokak, i imamo Kralja Milutina ulicu neki 150 metara da uradimo i u našem selu će svaka kuća imati asfalt, znači do odredišta. Naredne imamo još 1 kilometar i 200 metara za Ribare da bi asfalt bio do svake kuće. Grad Šabac za putnu infrastrukturu ove godine izdvojio je preko 200 miliona dinara iz budžeta. U saradnji sa savetima mesnih zajednica napravljeni su prioriteti, a svi projekti će biti realizovani do kraja sezone.